Ali mnogo mi se svidio ovaj zanat. Htio sam da se uprobam u tu avanturu što se tiče frizerstva. Što se tiče poslodavaca, u potpunosti sam zadovoljan sa njima. Nadam se, ođe ostajem posle završenog školovanja. Moram napomenuti na državno takmičenje, državni međunarodnog karaktera, da sam osvojio nagradu za najtalentovanijeg mladog frizera. U početku tu je bilo prvenstveno upoznavanje sa zaposlenima i upoznavanje s ovim zanatom. Onda tokom određenog perioda tu je došlo do učenja zanata, savladavanja nekih vještina što se tiče ovog zanata i na kraju može se reći da sam uspješno savladao sve tehnike što se tiče frizerstva.